Mi smo prije svega zadovoljni evo i drugih niz godina što postoji specijalna olimpijada i što zaista to teče bez obzira na sve probleme koje nas okružuju svih ovih godina. I danas održava specijalna olimpijada, atletika je u pitanju na državnom nivou kod nas u Tuzli. Doći na ovakvom vremenu učestvovati iz svih gradova širom Bosne i Hercegovine bliže i koji su daljeniji, to je velika stvar. Ovoga puta organizator je klub specijalnih sportova Tuzla u Tuzli na čelu sa gospođom Nerminom Mujić, gdje joj se iskreno od srca zahvaljujem i čestitam. Čestitam na ovoj organizaciji dobroj, uspjeh svih takmičarima, jer sam ponosna na našu djecu, na naše mlade, dvije majke ekipirane djece učestvuje. Ja sam sigurna da će naši mladi koji do sad osvojiti puno zlatnih medalja i srebrnih. To nije glavni cilj, ali glavno je da oni učestvuju, da su oni sretni, ali naravno i kad dobiju te zlatne medalje, srebrne medalje i kad dobiju pehare, oni su sretni i zadovoljni, a kad su oni sretni i zadovoljni, ja sam kao majka, kao predsjednica, to budu bila prezadovoljna. I ponosna sam na svoju djecu, na svoje mlade i na korisnike našeg dnevnog centra u Udruženju građana majke i ekipirane djece Prvostog kantona.